Glavni grad u kontinuitetu sprovodi brojne aktivnosti na podsticanju mobilnosti kod naših građana, te danas, povodom obilježavanja Evropske nedelje mobilnosti, smo ovdje došli da simbolično obilježimo početak ove nedelje. Znate da smo pokrenuli brojne akcije prošle ove godine da bi podsticali naše građane da više koriste javni gradski prevoz, da manje koriste automobile. Kontinuirano su daju subvencije za nabavku bicikala, postiče se i druge aktivnosti, kroz rad turističke organizacije Podgorice, sekretarijata za sport i brojnih drugih dijelova sistema glavnog grada, kako bi naši građani sve više prelazili, da kažemo, neka alternativna sredstva. Kao i uvijek, Mašinski fakultet, kad god je u prilici, stoji na raspolaganju kako državnim organima, tako i lokalnim samoupravama, posebno glavnom gradu, gdje se i nalazi, da pomogne u dijelu svojih mogućnosti da se sva pitanja iz oblasti saobraćaja rešavaju uz podršku nauke, naučnih istraživanja. Tema ovoga puta je jedan lijepi događaj, to je Europska sedmica mobilnosti koja se obilježava u svim većim gradovima širom Evrope. Jako mi je drago što je i Podgorica uzela učešće u tim aktivnostima kroz brojne aktivnosti. Dakle, vidimo da imamo brojne izazove u glavnom gradu, prije svega nezadovoljavajući nivo saobraćajne kulture, nepoštovanje saobraćajnih propisa, prekomjernu upotrebu putničkih automobila, nedovoljno razvijene navike prema nemotorizovanom saobraćaju, prema pješačenju, biciklizmu, ali ono što ohrabruje to je sve snažnija upotreba i veća ulaganja u javni prevoz. Mašinski fakultet u sklopu ove manifestacije planirao nekoliko aktivnosti koje su dominantno usmjerene za podizanje nivoa bezbjednosti saobraćaja. Vidimo da je u ovoj godini, nažalost, 10 pješaka poginulo, toga značajan broj u glavnom gradu, značajan broj mladih i kroz nekoliko aktivnosti ćemo pokušati da stavimo akcenat da bi nešto u tom sektoru promijenilo. Ja prije svega želim da se zahvalim Evropskoj komisiji koja je pokrovitelj Europske nedjelje mobilnosti, ali također i dekanu Mašinskog fakulteta, uvaženom gospodinu Radoju Vujedinoviću, kao i gradonačelnici Podgorice, uvaženoj gospođi Liveri Injac, koji su omogućili da se i ove godine obilježi Europska nedjelja mobilnosti. Znate da se ove godine obilježava pod temom zajednički javni prostor i to je dovoljna poruka da javne površine u našim gradovima treba da učinimo što boljim i efikasnijim. Za Crnu Goru kao ekološku državu izuzetno je važno da ima ovakve akcije. Čuli ste i dekana Mašinskog fakulteta. Situacija u saobraćaju što se tiče bezbjednosti nije na nekom visokom zadovoljavajućem nivou i svakako da će ove akcije itekako pomoći da se ta situacija poboljša i da i ove bezbjedne sadržaje učinimo dostupnim svim učesnicima u saobraćaju. Hvala.